Ekonomska škola Pirot realizovala je 3 Erasmus Plus projekta. Iako je pandemija usporila i odložila sprovođenje pojedinih, u školi se nadaju da će ove godine učestvovati u nekoliko međunarodnih projekata. Dobili ponudu za još jedan projekat gde bi učestvovala 21 zemlja Evropske unije. Vrlo je velik projekat, interesantan. Mi smo prihvatili aplikaciju u tom projektu, tako da u narednih par meseci očekujemo odgovor za tu aplikaciju. Umeđu vremenu je agencija Tempus, koja zastupa Erasmus Plus program u Srbiji, raspisala konkurse. Tu imamo isto jednu ideju za konkurisanje gde bi mi bili nosioci projekta. Projekat se tiče pre svega ugostiteljske struke i realizacija projekta je bila na Bugarskom primorju gde bi naši učenici radili u tim hotelima. Krajem prošle godine započet je proces izrade plana upisa za narednu školsku godinu u skladu sa smernicama resornog ministarstva. U ekonomskoj školi predvideli su izvesne izmene u odnosu na aktuelni plan. Umesto službenika u bankarstvu koji je završio ciklus od 4 godina, uvodimo novi obrazovni profil, to je turističko-hotelijerski tehničar. Tu imamo podršku lokalne samouprave, pre svega zbog razvoja i plana razvoja turizma na našoj teritoriji, zbog stare planine, hotela, grada i tako dalje i tako dalje. Tako da je to naš novi plan upisa i kažem sad i naredni koraci. Konačnu odluku o planovima upisa donosi Ministarstvo prosvete posle konsultacija na nivou grada, okruga i školske uprave. Uz eventualni novi smer, budućim srednjoškolcima bit će ponuđeni i do sada postojeći finansijski administrator, ekonomski tehničar i ove godine za područje rada, trgovina, ugostiteljstvo i turizam smer kulinarski tehničar.